Dva su točka dovoljna. Naziv je manifestacije koja je i ove godine u Banja Luci okupila veliki broj biciklista, koji su ovom prilikom ukazali na značaj alternativnih načina prevoza, ali i na zdravije životne navike. Brojni učesnici različitih generacija učestvovali su u manifestaciji koja je organizovana u okviru Evropske nedjelje mobilnosti i Dana bez automobila. Ovo mi je prvi put da učestvujem u ovoj akciji i smatram da bi svako ko je zdrav i može da podnese vožnju, da se priključi ovoj manifestaciji. Ovdje svake godine dolazim, mislim, ono kad treba, meni se sviđa, meni je lijepo. Okupljen, malo sam losio na majicu, ono, da budem iskren, šta, meni se sviđa. Evo, da li ste biciklista inače i koliko često koristite bicikl kao prijelazno sredstvo? Uvijek, rođen sam na biciklu, imam auto, ali bicikl mi je ono, a priori sve i sve i šta da kažem. I zim i ljeti sam na biciklu i meni je fino. Odlučio sam da učestvujem na Banjalučkoj biciklijadi zato što volim voziti bicikl u slobodno vrijeme i stvarno podržavam svaki vid vožnje biciklom. Drago mi je što se u Banjaluci dosta razvija biciklistička infrastruktura i samo nek se tako nastavi da i mi dosignemo standard evropskih gradova. Organizatori kažu da je ova akcija od samog početka izazvala veliko interesovanje Banjalučana. O tome svjedoči i činjenica da je na saobraćajnicama sve više ljubitelja bicikla kao osnovnog sredstva prevoza. Ono što nas najviše raduje u stvari, nevezano za biciklijadu, je to što mi imamo svaki dan sve veći broj u stvari biciklista na ulicama. I mi recimo u ovim biciklijadama imamo između 300 do 500 učesnika, što je, kažem, sasvim dovoljno s obzirom da imamo stvarno velik broj biciklista koji svaki dan voze bicikl. I evo ove godine, odnosno prije godinu i pol, krenula je inicijativa građana Banjalučka kritična masa, koja eto svaki mjesec, posljednji petak u mjesecu, organizuje također vožnje za svi koji žele se pridruže, da nešto nauče i da budemo na ulicama. U okviru Evropske nedjelje mobilnosti u Banja Luci organizovani su brojni događaji koji ukazuju prije svega na značaj održavanja zdravog načina života. Biciklijada je jedna od manifestacija koja svim zainteresovanima nudi priliku da dan u gradu provedu bez automobila, da se druže i pošalju poruke o prednostima vožnje bicikla. U danima iza nas imali smo mnogo događaja koji su ukazali na zdrav način života, na zaštitu životne sredine i na problem sa sve većom upotrebom putničkih automobila. Recimo da smo juče imali piknik na Banj Brdu gdje smo šetali do Banj Brda. Također prevoz minibusom panoramskim je bio besplatan. U petak smo 10 naših sugrađana obradovali besplatnim godišnjim karticama za članstvo u bike sharing sistemu, u sistemu automatskog iznajmljivanja bicikla na području našeg grada. Tako da je bilo mnogo manifestacija. Danas ćemo da napravimo jedan krug po gradu pod pratnjom policije u dužini trajanja od jednog časa, nakon čega se svi opet vidimo ovdje. Banjalučani su i ove godine pokazali da su ljubitelji zdravog života, te su ovim putem pozvali sve one koji su u mogućnosti da češće koriste bicikle kao sredstva prevoza. Tema Evropske sedmice mobilnosti za 2019. bila je sigurno pješačenje i vožnja bicikla, obilježena je pod sloganom Krećimo se zajedno.